kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Plivanje za časni krst na Bogojavljenje prvi put je održano u Kozarskoj Dubici. Organizator ove manifestacije je Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta i crkvena opština Kozarska Dubica. Za plivanje se prijavilo 18 takmičara, a prvi do krsta stigao je najmlađi učesnik, 20-godišnji Aleksandar Gvozden. Prilog Milene Radmanović. Aleksandar Gvozdan je doplivao prvi do časnog krsta na prvom bogojavljenskom plivanju organizovanom u Kozarskoj Dubici na rijeci Uni. Ovaj veličanstveni događaj pratilo je više od 2000 dubičana, a od 18 plivača, među kojima je bila jedna dama, prvi do krsta doplivao je najmlađi učesnik, 20-godišnji Aleksandar. On je nagrađen dukatom od 8 grama 24-karatnog zlata i ikonom, a ostali učesnici su dobili ikonu. Aleksandar Gvozden, najmlađi učesnik prve bogojavljenskog plivanja ovdje u Kozarskoj Dubici i pobjednik. Aleksandre, reci nam kakav je osjećaj biti prvi? Pa ne znam šta da kažem, pošto je prve godine, lijepo je, iznadredno, ne znam, velika je čast pred toliko ljudi, na primjer, plivati i pokazati se, tako je još. Za tebe lično, što znači učešće na bogojavljenskom plivanju? Pa svako je učestvo heroje, pošto voda je baš hladna i nikom nije bilo lako ući zaplivati, tako da... Koliko ti znači to što je ovo ipak bogojavljensko plivanje za časni krst? Pa znači mi puno, normalno, koji svim učesnicima, naravno. Još što sam stigao prvi, na primjer. Najmlađi si učesnik, vjerovatno će biti još bogojavljenskih plivanja za tebe ovdje. Da, planiram svake godine koje se bude održavao plivanje da učestvujem. Inače, jesi li vrstan plivač, voliš li plivati i kako su tekle pripreme? Pa nisam i onih koje pripreme, a volim plivati, to je to. Bili pozvao i druge da učestvuju? Da, naravno. Svi koji osjećaju se dobro i koji osjećaju da mogu to, trebaju da se takmiče, trebaju da plivaju za časni krst.
Obilježavanje jednog od najvećih hrišćanskih praznika Bogojavljenja u našem gradu počelo je liturgijom u hramu svetih apostola Petra i Pavla, koju je služio protojerej Slobodan Malinović, arhijerejski namjesnik Pounski, u sasluženje dubičkih sveštenika. Potom su vjerni narodi i učesnici bogojavljenskog plivanja u Litiji prošli dubičkim ulicama do rijeke Une, gdje je obavljeno osveštanje vode, a potom ispuštanje krsta u vodu te plivanje za časni krst i proglašenje pobjednika. Obraćajući se učesnicima i svima koji su došli da uveličaju ovaj događaj, načelnik opštine Radenko Reljić je rekao da mu je veliko zadovoljstvo što se bogojavljensko plivanje po prvi put održava u našem gradu, te izrazio nadu da će postati i tradicija. Pa posle teških političkih tema, evo danas jedan lijep dan u Kozarskoj Dubici, ali vrijeme je prelijepo, vidio se da preko 2000 ljudi se skupilo na obali naše rijeke u stopu Bogojavljanja. Mi smo danas prvi put u istoriji našeg grada organizovali takmičenje i plivanje za časni krst. Skupilo se dosta takmičara, raznih profila i doktora, čak je došlo i nekoliko ljudi iz drugih gradova, iz Švedske. Jedan prelijep događaj, znači vidite koliko je izazvao interesovanje naših građana. Opština Kozarska Dubica kao jedan od organizatora je spremila vrijedne poklone i za najboljeg pljuvača mi smo spremili dukat sa posvetom koji će ostati vječno upisan današnjem prvom pljuvaču našeg grada i nadam se da ovo postaje već tradica, da ćemo i sljedeće godine organizovati. Organizatori bogojavljenskog plivanja za časni krst bili su Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta i Srpska pravoslavna crkvena opština Kozarska Dubica. U organizaciji su pomogli članovi humanitarne organizacije Srbi za Srbe. Opština Kozarska Dubica je bila generalni pokrovitelj, a Centar za informisanje i kulturu medijski pokrovitelj. Predsjednik Prosvjete Zoran Sinkić je rekao da je današnji događaj bio veličanstven, organizovan veoma dobro. Slava Bogu i današnjem Bogojavljenju da smo to završili prvi put u istoriji našeg grada. Nadam se da su naši građani oduševljeni, da su prisustvovali jednom događaju koji nisu nikada vidjeli u našem gradu sada i nadam se da će to biti i buduća tradicija. Što se tiče naših takmičara, ove godine je bilo njih 18, bilo je više, ali zbog ove korone par njih odustalo, zbog bolesti u zadnjim trenucima. Organizovali smo veoma, po meni veoma dobro, imamo tu kuvano vino, sendviče, torte, kolače, imamo veoma značajne nagrade za sve učesnike i za ovog pobjednika i za sve ove koji su učestvovali. I stvarno smo, mislim, po mojom procjeni da smo stvarno organizovali ove godine, iako je prvi put veličanstven plivanje za časni krst i nadam se budući da će to biti sve bolje i bolje. Protojerej Slobodan Malinović, arhijerejski namjesnik Pounski, je podsjetio da je na rijeci Uni u našem gradu prije Drugog svjetskog rata bilo osvećenje bogojavljenske vode uz litiju, ali bez plivanja za časni krst. Hvala Bogu, veliko prisustvo naroda, sve, sav narod, sve prisutne, sve one koji nas slušaju i gledaju, pozdravljam sa Bog se javi, vaistinu se javi. Evo nek nam je srećen od Boga blagosloven praznik, ovo je po prvi put, svakako svake godine na Bogojavljanju mi vodu osvećujemo u našim hramovima, tako u svim hramovima, a po prvi put ovdje na rijeci Uni. Moram opet i dopuniti, na rijeci Uni je prije Drugog svjetskog rata bilo osvećenje vode i činjeno je to isto ovako uz litiju, ali nije bilo plivanja. Evo ove godine, hvala Bogu, obnovili smo taj stari običaj osvećenja na rijeci Uni i plivanje kako je to običaj i u drugim mjestima. Slađana Mijatović, jedina dama učesnica današnjeg bogojavljenskog plivanja, dolazi iz daleke Švedske, ali nam je sugrađanka. Kakav je osjećaj sada nakon ovog događaja? Pa osjećaj je divan, stvarno učestvovati po prvi put kad se to organizuje u rodnom gradu je divan osjećaj. Meni nije prvi put da plivam ovako, ali ovdje u Dubici je stvarno čast. I sad što je najbolje, sad je toplo. A među ovom muškom konkurencijom jedina dama? Pa ne, ovo treba da bude plivanje za časni krst, da se pliva, to je čast. A nek pobjedi najmlađi. Kao što je i bilo, recite mi narednih godina ako bude, a vjerovatno će biti, da vas ovdje očekujemo. Ako Bog da. Daliborka Gvozden, majka današnjeg pobjednika, yes, kako se majka osjeća danas? Majka je danas presrećna što je moj sin bio učesnik ovako velikog događaja u našem gradu, znači prvi put, jako sam sretna i presretna što je on baš uspio da dopliva do časnog krsta. Drago mi je da se ovo dogodilo u našem gradu i da će se ova tradicija i dalje nastaviti. Evo i Tijana je pratila ovaj današnji događaj, pa kako je to sve izgledalo? Fantastično, pošto prvi put pratim pa mi je ovo baš bio doživljaj danas. Prvi put je u našem gradu? Prvi put, da. I
Inače, misliš li se ti nekad uključiti za bogojavljansko plivanje? Ja iskreno imam želju. Imam možda želju. Nekih narednih godina? Moguće, sve je moguće. Kako inače gledaš na tu manifestaciju, na taj događaj? Ovo je prelijepo i stvarno je, drago mi je da se ovo obilježava u našem gradu. Vjerojatno želja da bude i narednih godina. Da. Da će Bog. Na bogojavljanskom plivanju za časni krst danas se nadmetalo 18 učesnika iz Kozarske Dubice, Kostajnice, Gradiške, a pojedini su došli čak iz Njemačke i Švedske. Ovaj veličanstveni događaj pratilo je više od 2000 ljudi, a organizacije su pomogli i turistička organizacija opštine Kozarska Dubica, specijalna bolnica Mnečanica, opštinski odbor SNSD-a na čelu sa predsjednicom Rankicom Marelj i brojni dubički preduzetnici. Kao i uvijek, o velikim manifestacijama podršku organizatorima su pružili teritorijalna vatrogasna jedinica, policijska stanica Kozarska Dubica i Dom zdravlja Kozma i Damjan. Nastava u drugom polugodištu u osnovnim i srednjim školama u Republici Srpskoj počinje u ponedjeljak 24. januara, kao što je i planirano. Rečeno je Srni u Ministarstvu prosvjeti i kulture Republike Srpske. Nastava će se odvijati u skladu sa važećim preporukama i uputstvima Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, kao što je to bio slučaj tokom prvog polugodišta školske 2021-2022. godine. Na osnovu uredbe o načinu izvršavanja mjera za sprečavanje i suzbijanje zaraznog oboljenja COVID-19, škole i gradski, odnosno opštinski štabovi za vanredne situacije jedinica lokalne samouprave u Republici Srpskoj obavezni su da prati i redovno obavještavaju Ministarstvo prosvjeti i kulture o epidemiološkoj situaciji. Ukoliko bude potrebno, štabovi treba da dostave prijedlog za obustavljanje nastave u školama i prelasku na odvijanje nastave na daljinu. Prijedlog za obustavljanje nastave može da obuhvata sve škole ili samo određene škole sa područnim odjeljenjima ili bez područnih odjeljenja, rekli su u Ministarstvu. Iz posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u protekla 24 časa testirana su 1484 laboratorijska uzorka, a novi virus korona potvrđen je kod 852 osobe. Riječ je o 388 muškaraca i 464 žene, od kojih je 118 mlađe, 537 srednje životne dobi i 197 starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta najviše i to 161 osoba iz Banja Luke, dok je 14 novozaraženih iz Kozarske Dubice. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske u protekla 24 časa prijavljeno je 11 smrtnih slučajeva. Riječ je o 3 muškarca i 8 ženskih osoba srednje i starije životne dobi, od kojih su 2 iz Dervente i po 1 iz Banja Luke, Doboja, Gradiške, Istočne Ilidže, Kotor Varoši, Kozarske Dubice, Modriče, Novog Grada i Sokolce. Dom zdravlja Kozma i Damjan poziva zainteresovane građane koji žele da se vakcinišu vakcinama Sinopharm, Sputnik V i Pfizer, da se bez prethodnog zakazivanja odazovu na javni poziv. Javni poziv se odnosi na sve građane koji žele da se vakcinišu trećom dozom. Revakcinacija se obavlja u razmaku od 21 dana, booster doza se preporučuje u razmaku od 5 mjeseci. Vakcinacija će se održati u Domu zdravlja u bivšem objektu internog odjela u ponedjeljak 24. januara od 8 do 14 časova. Ministar financija Republike Srpske Zora Vidović izjavila je da će vlada Republike Srpske reagovati na poskupljenja povećanjem plata i penzija, ali i kupovinom osnovnih životnih namirnica za ugrožene. Vidovićeva je rekla da u cijelom svijetu rastu cijene, naročito energenata, ali i osnovnih životnih namirnica, te da se to dešava i u Republici Srpskoj. Nažalost, nemamo u rukama fiskalnu politiku, nemamo ni centralnu banku da možemo da reagujemo putem nje, ali reagovat ćemo povećanjem plata i penzija i reagovat ćemo nabavkom određenih životnih namirnica za koje smo rezervisali sredstvo budžetu, izjavila Vidovićeva novinarima u Sarajevu. Ona je napomenula da još nema najava da će biti održana sjednica Fiskalnog savjeta Bosne i Hercegovine. Obično najave stižu iz savjeta ministara, ali za sada nemamo najava za sastanak, navela je Vidovićeva. Vlada Republike Srpske donijela je odluku kojom se za 4% povećava osnovica za obračun primanja za ovu godinu predviđenih Zakonom o pravima boraca, vojnih invalida i porodica poginulih boraca odbrambeno-otadžbinskog rata. Utvrđena je osnovica i koeficijent visine isplate mjesečnih primanja za ovu godinu predviđenih Zakonom o zaštiti civilnih žrtava rata,
kojim se obezbjeđuje povećanje osnovice za 4% u odnosu na prethodnu godinu, saopšteno je iz Biroa vlade Srpske za odnose s javnošću. Donesena je odluka kojom je za 5% povećana osnovica za obračun mjesečnog boračkog dodatka za 2022. godinu, dok će osnovice za obračun godišnjeg boračkog dodatka za 2021. godinu ostati nepromijenjena u odnosu na prethodnu godinu. Broj boraca prve i druge kategorije koji imaju pravo na godišnji borački dodatak za 2021. godinu je 49.344. Vlada Republike Srpske je odobrila i plasman sredstava za unapređenje materijalnog položaja boraca sa navršenih 65 godina života kroz mjesečno novčano primanje. U saopštenju se podsjeća da vlada svake godine donosi odluku na osnovu koje se vrši isplata mjesečnog novčanog primanja koje se određuje u visini nivoa najniže penzije borcima sa navršenih 65 godina života, koji zajedno sa posebnim stažom u dvostrukom trajanju imaju 15 i više godina penzijskog staža. Donošenjem ove odluke omogućava se isplata mjesečnog novčanog primanja borcima koji u 2022. godini ispune uslove u pogledu godina života i penzijskog staža, koje iznosi 212,02 marke. Sa 31. decembrom 2021. godine evidentirano je 739 korisnika mjesečnog novčanog primanja, dodaje se u saopštenju. Boračka organizacija Republike Srpske pozdravila je odluku vlade da uveća osnovicu za primanje boračkih kategorija u ovoj godini. Posebno značajnim smatraju to što je obezbeđeno mjesečno primanje za borce starije od 65 godina, koji ne ispunjavaju uslove za starosnu penziju. Nadamo se da je ovo samo početak uvećanja i da će tokom godine doći do značajnih povećanja osnovice za obračun navedenih primanja, saopšteno je iz Borsa. Pregledom usjeva ozimih žita registrovano je prisustvo rupa od glodara, a najveću štetu pričinjavaju zečevi u zasadima mladog voća gdje oštećenja nastaju glodanjem kore stabala mladih voćaka i vinove loze, navedeno je u sedmičnoj agrometeorološkoj informaciji. U informaciji se dodaje da niska temperatura vazduha tokom prošle sedmice nije izazvala štetu na ozimim usjevima. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda u većem dijelu ove sedmice prevladavaće sunčano vrijeme uz promjenljivu oblačnost. U četvrtak 20. januara u većini krajeva se očekuje snijeg uz formiranje i povećanje snježnog pokrivača. Na jugu Hercegovine padaće kiša, krajem sedmice doći će do zahlađenja. Kontrolu brzine na putevima na području nadležnosti policijskih stanica Kozarska Dubica i Novi Grad od sutra do 8. februara kontrolisat će radarski sistem GACO, najavljeno je danas iz policijske uprave Prijedor. Riječ je o savremenom radarskom sistemu za kontrolu brzine kretanja motornih vozila bez policijskog zaustavljanja vozila. Policijska uprava u Prijedoru apelovala je da vozači poštuju saobraćajne propise i pravila, posebno kada je riječ o ograničenju brzine kretanja, te da odgovornim ponašanjem doprinose bezbjednosti svih učesnika u saobraćaju. Slijede servisne informacije. Povrijeđenih lica nije bilo u sudaru dva putnička motorna vozila koji se dogodio sinoć u 20:35 u ulici Kralja Petra I. Oslobodioca, saopšteno iz policijske stanice Kozarska Dubica. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći hitne službe Doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo je 112 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 7 stepeni Celzijusa, a relativna oblačnost vazduha 57%. I bile su to novosti, poštovani gledalci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash.
tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, Špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.